Nov stadion u Gornjem Milanovcu nosi naziv Metalac i prva utakmica koja je odigrana na istom bila je između domaćeg tima i Mladosti iz Lučana 1. septembra 2012. godine u okviru četvrtog kola Prve lige Srbije. Konačni rezultat bio je 3:1. Strelac prvog gola u Milanovačkom hramu fudbala bio je bek domaćih Dalibor Rodić već u prvom minutu. Inače, svečano otvaranje je bilo 11 dana kasnije, 12. septembra 2012. godine, intoniranjem državne himne, a zatim i presecanjem vrpce Trilinga Vukadinović Karadžić Mihajlović. Stadion je zvanično otvoren na radost svih Milanovčana, ili barem onih koji navijaju za ovaj klub. Gost na otvaranju je bila B reprezentacija Srbije, ekipa sastavljena od igrača iz Jelen Super lige. Rezultat je naravno bio u drugom planu, ali jednako značajan.
Na kraju Metalac B reprezentacija Srbije 2:2. Prvu utakmicu protiv Crvene zvezde Metalac je na svom stadionu odigrao 26. jula 2015. godine u okviru drugog kola Superlige Srbije, koja je na kraju završena bez golova, a može se reći da su zadovoljniji ishodom mogli da budu gosti iz Beograda. Domaći su nastupili u sledećem sastavu: Belić, Nikodijević, Otašević, Sedlar, Rnić, Vukorac, Ivanović, Dimitrijević, Mladenović, Merdović, Đenić. Sa druge strane za Beograđane su zaigrali Kahriman, Ibanjez, Cvetković, Mbođ, Jovanović, Ristić, Kovačević, Savićević, Gavrić, Kataji i Parker.
Prvu utakmicu protiv Partizana na svom stadionu Metalac je odigrao 1. novembra 2015. godine u okviru 16. kola Superlige Srbije. Domaći tim je slavio rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Mladenović sa penala u 17. minutu. Prethodno je Ostojić oborio Đenića i dobio žuti karton. Mladenović je bio siguran sa 11 metara. Za tim Metalca na ovom susretu igrali su Belić, Nikodijević, Rnić, Panić, Otašević, Simov, Mladenović, Dimitrijević, Brkić, Đenić i Merdović. Za beogradske crno-bele nastupili su Kljajić, Volićević, Balažic, Ostojić, Petrović, Subić, Jeftović, Stevanović, Babović, Šaponjić i Olmara.